Dobrodošli u Pančevo, grad u koji treba stići na vreme. Pančevo je grad sa diplomom grada od 1794. godine, koji je dobio u Beču. Danas, savremeni administrativni, privredni, poljoprivredni i kulturni centar regiona u kome se prepoznaju monumenti viševekovne tradicije. Smešteno na jugoistoku Evrope, u najrazvijenijoj regiji Srbije, Vojvodini, Pančevo sa svojih 9 razvijenih sela danas ima više od 123.000 stanovnika. Od 756 kvadratnih kilometara površine, 84% je poljoprivredno zemljište. Grad Pančevo je 11. grad u regionu, a 5. u Srbiji, koji je nosilac Business Friendly Certificate Southeast Europe sertifikata o povoljnom poslovnom okruženju koji je pokazatelj efikasne lokalne administracije i povoljne investicione klime. Sertifikat je međunarodna potvrda strateškog pristupa ekonomskom razvoju, organizacionog kapaciteta za pružanje podrške privredi, efikasnosti sistema za izdavanje građevinskih dozvola, finansijske stabilnosti, transparentne i podsticajne politike lokalnih taksi, adekvatne infrastrukture i pouzdanih komunalnih usluga. Lokalna samouprava gradi partnerske odnose sa svima koji nameravaju ili već posluju u Pančevu. I to čini kreiranjem podsticajnih mera na osnovu sagledavanja potreba i problema u dijalogu sa predstavnicima poslovne zajednice. Gradska uprava ima profesionalnu i efikasnu administraciju, modern uslužni centar kao servis za građane i privredu sa jedinstvenim šalterom za izdavanje građevinskih dozvola. Napredna poljoprivreda u jednoj od najvećih žitnica Evrope. Razvijena industrija, tradicija zanatstva, tržište od 3 miliona ljudi u najbližem okruženju, obrazovana radna snaga, dobra saobraćajna infrastruktura. Prednosti su koje Pančevo čini idealnim mestom za razvoj poslovanja i nova ulaganja. Pančevo se nalazi na raskrsnici najvažnijih putnih, železničkih i rečnih koridora na jugoistoku Evrope. Sa prestonicom Beogradom, koja je udaljena samo 18 km, povezano je autoputem. Izgradnjom Pupinovog mosta preko Dunava, panevropski koridor 10 koji ide od Salzburga do Soluna postao je još bliži, a međunarodni put E70 koji vodi od zapada do istoka Evrope, od Španije do Bugarske, prolazi baš kroz Pančevo. Grad se nalazi i na međunarodnoj železničkoj trasi od Beograda preko Vršca do Temišvara u Rumuniji, sa kojom su povezani najveći industrijski kompleksi u Pančevu. Preko Luke Dunav, jedne od tri najveće u Srbiji, Pančevo izlazi na rečni koridor 7, koji putem Dunava i kanala Rajna-Majna-Dunav povezuje Severno i Crno more, zapad i istok, sever i jug Evrope. Na ušću Tamiša u Dunav, na raskrsnici značajnih trgovačkih puteva od severa ka jugoistoku, tokom svoje duge i bogate istorije, Pančevo je bio važan trgovinski, zanatski i industrijski centar regiona, o čemu svedoče brojni objekti industrijskog nasleđa. Između dva svetska rata, u Pančevu su izgrađene fabrike za proizvodnju stakla, aviona, pamuka i nameštaja. A najveće industrijske postrojenje u Pančevu, rafinerija, Azotar i Petrohemija, podignuta su 60. i 70. godina prošlog veka. Danas Pančevo odlikuje diverzifikovana privredna struktura, čiji su nosioci industrija i poljoprivreda. U ukupnoj strukturi privredne proizvodnje, odmah posle poljoprivrede, dominantnu ulogu ima hemijska industrija. Važne komponente ekonomskog razvoja su i prehrambeno-prerađivačka, metalska i elektroindustrija, prerada nemetalnih minerala, industrija građevinskog materijala. Istovremeno, zanatske radionice i radnje prerastaju male i srednje preduzeća, tako da na teritoriji grada sada posluje oko 1800 preduzeća i 5000 preduzetnika.
Najveća investicija u proteklom periodu u Pančevu je privatizacija i modernizacija rafinerije od strane ruske kompanije Gazprom Njeft, što je značilo izgradnju novog prerađivačkog kompleksa u skladu sa najvišim savremenim svetskim standardima, što je od posebnog značaja sa stanovišta zaštite životne sredine. Značajna i uspešna je i privatizacija AD Vojvodina Put Pančevo, koji posluju u okviru austrijskog građevinskog koncerna Strabag, kao preduzeća koje se bavi projektovanjem i izvođenjem građevinskih objekata iz oblasti niskogradnje. Nemački Messer, vodeća kompanija u regionu za proizvodnju industrijskih, medicinskih i specijalnih gasova, kao i prateće industrijske i medicinske opreme, uspešno je sprovela privatizaciju pančevačkog Tehnogasa. Pančevo se prepoznaje u regionu i po uspešnoj investiciji izraelske kompanije Aviv Arlon Grupe u prvi savremeni retail park u Srbiji pod nazivom Aviv Park Pančevo, koji vrlo brzo postao jedno od omiljenih mesta okupljanja i novi razlog dolaska gostiju u Pančevo. Osim inostranih investitora, i uspešne lokalne kompanije ulagale su u novu tehnologiju i proizvodne procese kako bi unapredile svoje poslovanje, bile konkurentne i obezbedile izlazak na strana tržišta. A nova šansa za ekonomski razvoj grada je u novim industrijskim zonama. Među aktualnim razvojnim projektima dva su od posebnog značaja. Severna industrijska zona sa 75 hektara građevinskog zemljišta u vlasništvu grada Pančeva, pored moderne drumske saobraćajnice na samo 5 km od centra grada, namenjena je za izgradnju privrednih objekata i postrojenja. Zona je opremljena instalacijama vodovoda i električne energije. Gasovod je u neposrednoj blizini, a radi se na izgradnji saobraćajnog priključka sa internom saobraćajnicom sa južne strane kompleksa, kako bi bila još atraktivnija za nove investicije. Atraktivnosti ove industrijske zone doprinose i to što je locirano u ambijentu industrijskog okruženja kojim dominira fabrika aviona UTVA sa aerodromom za male avione. Industrijska zona Greenfield 2, površine 77 hektara, naslanja se na luku Dunav, koja posjeduje carinsku službu, železničku i drumsku vezu sa zaleđem, operativnu obalu dužine 860 metara, opremu sa pretovarnom mehanizacijom za rasute i generalne terete, kao i za prihvat i otpremu kontejnera. Zato se u zoni Greenfield 2 potencijalnom strateškom partneru nudi jedinstvena mogućnost za razvoj poslovnih i proizvodnih delatnosti i pratećih sadržaja. Priliku za novo ulaganje investitori u Pančevu imaju i na brownfield lokacijama, na temeljima i u objektima starih fabrika, hotela, poljoprivrednih dobara. Njihova prednost je već gotova infrastruktura i objekti koji se mogu prilagoditi za nove namene, koji mogu biti mesta inspiracije za nove kreativne projekte. Ipak, najvažniji su ljudi, koji su osnovna pokretačka snaga Pančeva. Privredni razvoj grada oduvek je pokretala kvalifikovana, motivisana i inovativna radna snaga. Od 86.000 radno sposobnih stanovnika, najviše onih sa završenom srednjom školom, oko polovine, dok 15% ima više ili visoko obrazovanje. Nastava u srednjim školama u Pančevu se usklađuje sa potrebama na tržištu rada. U Pančevu postoji 3 fakulteta, dok blizina Beograda omogućava studiranje na još oko 70 visokoškolskih ustanova. Vekovima su Pančevo podizali razni narodi, tako da danas u njemu složno živi, pored Srba kao većinskog stanovništva, i 26 etničkih zajednica. Pančevo ne nudi samo povoljne uslove za poslovanje. Razvijena mreža obrazovnih, zdravstvenih i ustanova socijalne zaštite, uređeni parkovi i šetališta, bogata ponuda kulturnih i zabavnih sadržaja, mnogobrojni sportski tereni, naš grad čine prijatnim mestom za život svakog pojedinca i podizanje porodice.
u Narodnoj bašti, jedinstvenoj zelenoj oazi u širem okruženju, još 1905. godine održana je prva privredna izložba sa preko 800 izlagača. U Pančevu se tokom godine održava više od 50 kulturnih manifestacija. Posećivali su nas mnogobrojni značajni svetski umetnici, a ističemo naročito stari deo grada, koji je bio kulisa za snimanje nekih od najboljih srpskih, ali i čuvenih svetskih filmova. Grad smo svetskih i evropskih šampiona u plivanju, karateu, džudou, triatlonu, veslanju. U više od 100 klubova iskusni sportski stručnjaci razvijaju zdrav duh i telo kod mladih ljudi, među kojima sigurno stasavaju i novi sportski asovi. Grad smo, sigurno je bogate tradicije, ali i grad novih mogućnosti. Dođite i uverite se na vreme.